Na međunarodnom seminaru u okviru projekta Zapošljavanje, samozapošljavanje i razvoj preduzetništva su, pored partnera iz Slovačke Republike i Bosne i Hercegovine, učestvovali i predstavnici 10 opština iz Srbije. Obuka i umrežavanje koordinatora Kancelarija za mlade sa partnerima iz Slovačke Republike i Bosne i Hercegovine samo je prva faza ovog projekta. Projekat se sastoji iz više faza. Ovo je prva faza. Naime, ovde imamo međunarodni seminar sa gostima iz Slovačke Republike i Bosne i tu su predstavnici 10 opština iz Srbije. Ovaj projekat u celini je napravljen na temu zapošljavanja, samozapošljavanja i razvoja preduzetništva. Ideja projekta je da se partneri iz Slovačke i Bosne zajedno sa predstavnicima opština u Srbiji umreže kako bi eventualno postigli neki napredak u budućnosti u domenu zapošljavanja i razvoja omladinskog preduzetništva. Projekat je podržan i finansiran od strane Ministarstva omladine i sporta. Projekat se sastoji iz tri faze, znači u prvoj fazi organizuje se taj međunarodni seminar ovde kako bi se sagledala i izvršila analiza postojećeg stanja u Srbiji, u Slovačkoj i u Bosni, kako bi se mapirale oblasti u kojima može da se postigne saradnja u buduće, a zatim u drugoj i trećoj fazi slede uzvratne posete partnera iz Srbije, putuje se u Bratislavi, u Slovačkoj i u Bosni, u Sarajevu. Partneri iz Bosne i Hercegovine i Slovačke Republike zadovoljni su saradnjom i puno očekuju od projekta. Počeli smo saradnju prošle godine. Na početku ove godine potpisali smo memorandum o saradnji i ovo je naš treći sastanak sa predstavnicima Ministarstva omladine i sporta Srbije, a u saradnji sa našim Ministarstvom obrazovanja, nauke i sporta. Tema ovog sastanka je nezaposlenost i preduzetništvo mladih. Nadam se da ćemo naći neka zajednička rešenja za buduće projekte sa našim partnerima iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Također se nadam da ćemo nastaviti i saradnju u okviru ovog postojećeg projekta. Nadam se da ćemo posle današnjeg sastanka naći partnere u Slovačkoj za ovaj deo Srbije. Ono što mene posebno interesuje u kontekstu projekta na kome surađuju predstavnici Slovačke, Srbije i Bosne i Hercegovine jeste razvoj omladinskog poduzetništva. S obzirom da bi ja kao radnica udruženja, odnosno fondacije Mozaik, trebala u budućnosti i već se sada dijelom bavim omladinskim preduzetništvom, mene je posebno zanimalo u kontekstu ovog projekta na koji način iskustva organizacija u Srbiji bi se mogla u stvari primijeniti u Bosni i Hercegovini radi smanjenje stopa nezaposlenosti za mlade ljude između 15 i 30 godina. Nakon tri dana intenzivnih seminara i razgovora, mislim da su predstavnici i Bosne i Srbije i Slovačke došli do zaključka da bi bilo veoma interesantno u nekoj skorijoj budućnosti organizirati konferenciju na kojoj bismo u stvari doveli mlade ljude poduzetničkog duha i Srbije i Bosne i Slovačke da zajednički razgovaraju i u stvari naprave smjernice ili preporuke šta bi predstavnici nevladinog sektora mogli napraviti za njih u smislu pomaka i olakšavanja pokretanja njihovih vlastitih biznisa. Ministarstvo omladine i sporta pomaže mlade i grupe mladih na razne načine. Jedan od tih načina su i različiti konkursi, između ostalog i konkurs za međunarodnu saradnju mladih. Kroz taj konkurs mladi su u prilici da organizuju različite skupove, treninge, okupljenja, bilateralne posete, sve ono što podrazumeva i partnere iz drugih zemalja i da doprinesu tako razmeni različitih ideje u unapređenju položaja u društvu uopšte. Projekat na kome smo danas, a to je umrežavanje koordinatora Kancelarije za mlade sa partnerima iz Slovačke Republike i Republike Srpske, projekat koji je podnela organizacija Genius i dobio je podršku Ministarstva omladine i sporta, jer sa te dve zemlje imamo potpisan bilateralni sporazum o saradnji i zaista nam je u interesu da se sprovede set ideja i različitih aktivnosti koje mogu da doprinesu umrežavanju i boljim položajem mladih iz sve tri zemlje. Konkretna tema je nešto što je bitno mladima u zemlji, a to je omladinsko preduzetništvo, odnosno bavljenje pitanjima zapošljavanja, nezaposlenosti mladih ljudi vrlo aktuelnih u današnjem vremenu. I ono što ćemo ovde, odnosno čemu nastojimo, da dođemo su neke konkretne ideje šta ove tri zemlje mogu zajedno da urade kako bi se pozabavilo ozbiljnije kroz saradnju ovim pitanjem. Srbija je bila domaćin prve faze projekta,
a sledeće dve faze, odnosno dva seminara, bit će održane u Bratislavi u Slovačkoj Republici i u Sarajevu u Federaciji Bosne i Hercegovine.